Snaga uma Dobrodan dragi ljudi, dobrodošli u podcast Naga Uma. Ja sam Miljana. Ovdje iz poneljka u poneljek nastojimo da razgovaramo, da se informišemo, da se inspirišemo, da zajedno razmišljamo. E, moj današnji gost je istraživački novinar Vuk Cvić i jako se radujem e, da sa njim razgovaram o kritičkom načinu razmišljenja koji se već u mnogim e, zemljama uči i u školi, kod nas manje. E, zato mislim da je mnogo važno da, da o tome govorimo, da vidimo kako kritički razmišljaju ljudi koji su profesionalci, kako istražuju profesionalci, a kako to rade ljudi koji možda nemaju dovoljno znanja i alata da tome pristupe na pravi način, pa uh, često odu u pravcu uh, pogrešnih informacija, dezinformacija uh, i nekih možda čak loših ideja. Vuče, dobro mi je došao. Hvala na pozivu. Kako si? Vruće. <laughs> Hvala ti mnogo što si došao. Kako ti se čini ova tema? Jesi li razmišljao o toj uh, prosto praksi koju stekneš radići u medijima i istražujući najozbiljnije teme uh, u toj svakodnevnoj, uh, u svakodnevnom pristupu i informisanju i svega i koliko se to, koliko se to razlikuje, koliko ti možda dolazi prirodno uh, nešto što se ljudima uopšte ne podrazumeva naprotiv? Sad ne znam da napravim tu granicu, ali mora čovjek koji je novinar. Ja ne vjerujem u tu podelu na istraživačke novinare i ne istraživačke. Vi kad ste novinar, po je da nešto objavite, nešto istražite. Ne prenosite samo vesti. Ne držimo mi mikrofon ili beleške da zabeležimo šta drugi kažu, nego postavljamo pitanja a delim ih na one koji jesu, pa mogu da budu dobri ili loši. I ne znam novinara koji nije pogrešio. Ali oni koji namerno greše, to je već nešto drugo. To nisu naše kolege. To je laganje. To je laganje. A, a kako izgledaju te greške? Da li se sećaš nekih? Ne moraš sada da navodiš konkretne, ali taj osjećaj kad shvatiš da si pogrešio sećam se, mislim, nije... To neko ne zaboravi! <laughs> sećam se greške, pa i uh -huh. nedavno sam, kada sam pisao tekst koji je svima uopšte poznat, pogrešno sam napisao i, nažalost, broj ubijenih. <laughs> Pogrešio sam u tom, zato što se podrezumuje, a pogrešno sam otkucao i nisam gledao posle da ispravim jer je to nešto što znam, tako da to, to uvijek je uvijek na, na oprezu da. Da, i stvari koje vam se podrazumeva treba po proveriti. I koji je to taj moment kad, ne znam, izađe u štampu ili to i kada vidiš, jer ti to onda krene onaj hladan znoj, kako, kako se to manifestuje kod tebe? Pa, tu, meni je bitno da nekog ne oštetim u toj uh -huh. uh, grešci, to je već uh, teži stepen možemo da pogrešimo i prezime, ime, napravimo i veće greške, dešava se, naroče ako dugo radite. Ja stvarno ne znam kolegu, počeš od sebe koji ne pravi greške, nenamerne. Jeste. a kako, kako izgleda taj proces dođe do tebe informacija da se negde dešava neka muljavina? Sad, do svih nas dolaze, dolaze te informacije. Kako razvrstavaš Šta odbacuješ? Prema izvoru? Prema čemu? Ne, prema dokazima koje mogu da prikupim. Kao za bilo šta i kad vi nešto u privatnom životu hoćete da proverite u bilo kojoj oblasti, skupljate činjenice ili pokušate to da uradite. Tako ja selektujem stvari do kojih mogu da dođem. Nekad mi je žao jer postoji jaka sumnja, ali ne postoji nijedan dokaz na koji mogu da se oslonim da se nešto desilo ili se nije desilo, a trebalo je. I onda je to, onda vam je nekad žao jer osetite, naroče tako su pitanju e, žrtve u bilo kom obliku, ne mislim na najgore, samo žrtve ubijanja, nego ako to ne možete da dokažete. E tu sad e, mnogo zavisi ne samo od novinara, nego od ljudi e, koji su, imaju hrabrost da nešto kažu, pa makar i nezvanično, ili da vas upute. To je nekad ko mozaik, pa slažete sa različitih strana. Redko kad je baš autoput. Da, a je se sjećaš tog prvog trenutka kad, kad je do tebe došlo nešto u vezi sa pričom o Jovanjici? Koja je bila ta prva? Pa nekoliko kolega Aha. koji se bavimo tim temama iz različitih medija koji možemo, imamo priliku da se bavimo, mnogi mediji su nažalost zatvoreni, Došli, imali smo tu informaciju da se desilo neko važno hapšenje i da je zapravo otkrivena, kako su govorili tada i sada po optužnici, najveća plantaža marihuane u Evropi. I to, to se vrlo brzo otkrivao. Onda je bilo jako zanimljivo što MUP nije izlazio policija sa zvaničnim podacijama. Policija se hvali kad gram jedan da. zapleni, a ovdje u pitanju preko tone i po, prema optužnici, i vrlo je zanimljivo da se nisu oglašavali. To je nam bilo prvi signal da se tu nešto jako neobično dešava. A mislim, da ti je prije cele te priče neko došao i rekao e, ovi gaje travu na farmi za organski paradajs koja se reklamira, sponzoriše filmske projekte i tako dalje. Mislim, da bi to, da li bi mogao da kažeš pa dobro čekaj da možda ovo treba da istražim ili ne? Jer mnoge naše naj, najveće afere deluju, apsurdno deluju kao, ne znam, neki preterani scenariju. Da, nažalost. Da nam je neko pričao ranije, ali kako je ova vlast sve više ostala na vlasti, e, manje se iznenađujemo. Da, u početku je bilo nevjerovatno. Oni su, kad su došli na vlast 2012, imali jedno umiveno lice, e, e, koje je bilo potpuno drugače od onog radikalskog smo navike tih proteklih e, 20 i nešto godina, dok nisu opet došli na vlast, jer su bili 90-ih. Pokušali su i to je trajalo tamo do 2014. 15. I tu je već mi koji smo radili 90-ih, to lice se ponovo pojavilo. Ja ga danas u punom sjaju. I ja jesi čekao da se pojavi kada su se vratili? Pošto si radio 90-ih. Pa meni, je, meni je bilo zanimljivo kao i u, u, u svakoj vlasti koja dolazi kakve oni veze imaju sa ovom sferom koju ja pratim, korupcija organizovani kriminal i kakav je njihov uticaj na pravosuđe šta će raditi sa pravosuđem i sa ovim službama bezbednosti policije bi je. i vrlo brzo su o, o, oni to preuzeli samo su počeli drugačije e, oni su prvo preuzeli e, medije to je bila prva i to znamo mi koji smo radili na koji način se dešavalo i kako. To je prvo preuzimanje e, kontrola pa posle dolazi e, sve ostalo Ja se sećam tog trenutka mislim da je to bilo posle e, izbora onih sa Sašom Jankovićem Čini mi se da se tada, da je to bio neki kao prelomni trenutak. već bilo... Bila je jedna, jedan deo vremena je postojala ta tendencija, ili makar meni tako delovalo, da se trenutno vladajuća struktura predstavi u dobrom svetlu ispred onoga što su oni nazivali intelektualnom elitom, pred glumcima, profesorima, intelektualcima. Onda se desio taj April 100. Onda je bio onaj apel hiljadu, pa su silni neki uh, velikani se javljali da je njihovo ime tu ustavljeno uh, bez, ikakvog, bez ikakve konsultacije i bez ikakvog prava. I meni se čini da su oni posle toga kao da su napravili neku procenu da jednostavno je to izgubljena borba, Idemo na drugi projekat. Ta, taj trenutak je meni ostao. Mislim, sada ne moguće da da to i sećanje vara jer to nije nešto što sam ja sada novinarski pratila pa da imam dokumentovano, ali kad se srećam u slikama, tam je slika ostala kao neka prekretnica. Tu je razobličavanje, mm. tu je ono vidljivo, ali ono što se dešava, što se dešava tiho pre toga, to je ulazak u medije, a zatim ja govorim sad o ovom delu koji meni, oni recimo uspostavljaju punu kontrolu i potpunu kontrolu nad policijom, nad biom eh, 2014. i tokom 2014. godine. U, u sudstvu počinju uh, smene, u, u tužilaštvima i u, u tom sistemu koji zapravo treba da služi za zaštitu građana, ne vlasti, nego uh, I tako i baro mi piše i u ustavima i u, u i tim aktima što je što i sud objavljuju u ime naroda, ovaj, ali se to ne dešava, dešava se u tom trenutku nešto obrnuto i to tiho prolazi. Ja se sjećam kako su kao sada za Jovanjicu proganjali policajce koji su hapsili Darka Šarića u jo, akciji i to je da. bilo 2014. E, policajce, pripadnike bije, čak i istražni sudija. Tad je bio istražni sudija koji odobrava mere tajnog praćenja, što je ovde primjenio za Darka Šarića. Sad mogu da kažem, on je bio narkobos, tako je osuđen pravosnožno. Vodio je narkokartel, a prema na ovoj optužnici to je radio i zatvora najbezbednijeg u Srbiji, nastavio i svi policajci koji su učestvovali, e, pripadnici bije koji su međunarodno odliko, oni su smenjeni te 2014. I prošli su isto tabloidno blata kao... I to se nastavilo, evo, do Jovanjice, evo, i pre neki dan. A jesi primetio neku razliku, uh, možda napredak, uh, u tom uh, pristupu preuzimanja uh, policije i uh, tužilaštva i generalno svih organa vlasti u odnosu na 90-te? Da li su uh, upgradeovali nešto od prakse ili su primenili sličan pristipištvi na isti cilj? Brutalnije je uh -huh. na jedan način različito od 90-ih. Uh -huh. Prvo, dovedeni su ljudi koji nikakve veze nisu imali sa tim službama da ih vode. Ne mislim samo na ministre i šefove bije, nego su tu postavljeni ljudi u sebe poku koji su radili kao konobari ili mesari. To je služba za istraživanje organizovanog kriminala u policiji i tako dalje. Tako da Tu i po dubini čak su postavljali potpuno, pa Dijana Hrkalović koja kaže za sebe ja sam profesionalac, pa mora da ako policajac treba da se druži sa huliganima i tako stekne iskustvo a da ne radi u policiji dok to radi. Da, ona je vrlo eklektična ličnost. Ima doktorat iz psihologije, taj navijački staž u policiji, vrlo različite aktivnosti. Čas je heroina, čas je ovaj, dežavni izlikovac. Vrlo, vrlo eklektična ličnost, ako mogu tako da nazovem. Ona je sastušavala <laughs> policajce kada ih je, na primjer, Darko Šarić utrživao. I po istom sistemu kao danas za Koloviju, to je bilo za Darka Šarića 2014. Ona je vodila praktično policiju sa mesta sekretara uprave kriminalističke policije. Promjenjen je zakon da bi ona mogla da bude taj unutrašnji akt, da bi ona mogla da bude uopšte izabrana za to. Dobro, da, ali njeno ime, ime Veljka Belibuka, je, pa ča, da ne govorimo u policiji, ali čak i među nama novinarima bilo poznato mnogo pre nego što su oni postali neka vrsta tabloidnih zvezda i dok njihovi slučajevi i njihove karijere nisu postale deo tog jednog tabloidnog realitija u kojima su, igraju danas jednu ulogu, sutra drugu i, i više ljudi ne znaju, ne mogu da pohvataju ni, ni šta sve rade, nego se nekim, ne znam, hrizmama. Možda u proceni kako se sećaš tog perioda i kako si ti pristupao informisanju o njihovom liku i delu kada su prvi put informacije o njima došle do tebe. Pa ovaj ličnosti ovako ne utječe, ima je kakav trag <laughs> Jasno. O, ostavljaju od ovog što je interes javnosti, ja nisam ih ja postavljao na ta mesta, znaju se ko ih je postavljao, kako je Dijena rekla jednom prilikom Sunce, to je naš srpski luj, kralj Sunce. To, Tako sam potisnula, ne, toga znaš, nisi mora <laughs> podsjećaš. <laughs> Dobro, idemo dalje. <laughs> ja nemam tu odgovornost, ali oni imaju i ima on, on ih je birao. Ne, ali pitam te baš zbog toga, zato što uh, možda na, baš na tom primjeru možemo da i, i da napravimo uh, dobru paralelu između toga kako ti kao profesionalac pristupaš nekom šuškanju, jer se o njima prvo šuškalo. Uh, a kako bi to radili ljudi koji možda ne imaju tu neku vrstu novinarske obuke, jer ljude obično prvo zanima ličnost. Tad sam počeo, tad je počeo. Ljude, ljude je zanimalo to, s kim je ona u vezi. Znači te neke stvari koje u njenom konkretnom slučaju možda i jesu bile relevantne, ali opet nisu bile najrelevantnije. Nije ono od čega počinje novinar. Da kažem. Ne, ne, nije. Uh -huh. bi, ja i o tome ne pišem čak. Da, da, pa i nije te. Možda i, zani... I to pišemo, ako bliski saradnik nas ne interesuje ta relacija, da li je neko u emotivnoj vezi ili ne, ali da li sarađuju u nekim stvarima koje su sumnjive, da. E, e I tu je počelo iznenađenje nas, novinara koji pratimo to, koliko je to postalo javašluk i da tu nema niko ili niko nije bilo tim službama, pošto su svi oterani, mm -hmm da im kaže, pa tako ne može da se radi. To nije dobro. Ne samo za građane, nego čak i za vas nije dobro, jer se čite posledice. Ne Neke je... stvari ne zastarevaju. Ako ništa, postoji politička odgovornost. Vi ste tu postavljeni, da ne govorimo krivično, mislim da će o tome govoriti jednog dana i sudovi i tužilaštva, ali politička sigurno postoji. A meni nije jasno kako tu nije bio niko da, da im kaže ovo nije održivo. Kao, ne mogu kuću da ti grade ljudi koji apsolutno ništa ne znaju o građenju kuće i da očekuješ da se ona ne sruši nikad. Kao, nije održivo, mora neko da zna Ali, Pitagorinu teoremu u toj ekipi. Oni tipi, još veruju da. u to. Ništa se nije promenilo. A misliš da se ništa nije promenilo? Apsolutno ne u ovim stvarima. Mm Na čelu bije baštovani djelovanjice, eh, A na ministar unutrašnjih poslova je čovjek koji se dopisivao sa prvo optuženjem za Jovanjicu, pa o čemu pričamo. A kako ti analiziraš te korake? Jer jedan od tumačenja i sada kada su se dogodili uh, zahtevi protesta koji su vrlo jasni po pitanju smena uh, što Aleksandra Vulina, što Bratislava Gašića, uh, jeste to kao, kao jedan od predloga je bio da na Gašićevo mesto dođe bivši ministar Lončar. I sad tu je jedno od tumačenja da su svi ti ljudi koji jedni druge zamenjuju uh, u tim strukturama uh, u očima jednog dobrog dela javnosti isti zato što oni nemaju je. I je li to tako tumačiš ili imaš neko drugo razmišljanje da je to zapravo planski da tu postoji jedan, ne znam, krug poverenja uh, iz kog ne sme da izađu uh, iz kog ne sme da izađu te glavne poluge vlasti. I to krug poverenja to je krug interesa i Ucenje, taj krug, da, da, neke. pa ne znam <laughs> da su, da možda međusobno ali to je krug interesa i načine koji se štite zapravo niko iz ove vlasti ne odgovara pa čak i kad govorimo o Deni Hrkalović taj postupak je počeo one, e, za svašta su čak i tabloidi u jednom trenutku i onda se preokrenulo kad je uzela noga advokata ona je postala opet heroina znači nema odgovornosti nikakve ni za koga u ovoj vlasti i to nije nešto što je primarno za političke organizacije Tako ne funkcioniš u političkih organizacije Postoje odgovornost. Vi kao političar, kad neko napravi grešku iz vaše stranke, pokreta, vi se ogradite zbog e, javnosti. E, druge organizacije, s one strane zakona, se ponašaju ovako. E, one su te koje ne sme niko da izađe, da e, prope... A i to se vezuje za, nažalost, organizovanje kriminal, Jer tu kad se izvuče jedna cigla, preti da se uruši cela piramida. A, ti kao, mislim, baviš se veoma dugo pitanjima korupcije i samim tim pratiš i reakcije javnosti na različite afere koje podrazumevaju korupciju. Kakav odnos mi kao društvo imamo prema korupciji? Da smo navikli. Pa to, to, to te pitan. I sada smo tako duboko navikli da nas više ništa ne iznenađuje. E, razmere korupcije su dostigle To nisu moje ocene, mogu da budu i moje, jer pratim to, ali su to ocene i relevantnih e, srpskih institucija i organizacija, ali i međunarodnih organizacija. Mi smo jedna od vodećih zemalja po korupciji i stepen te korupcije je toliki da nas više ništa ne iznenađuje. E, da mi iznosimo u, u neke proste činjenice, ne mi, na sreću ima još hrabrih ljudi u Srbiji kao Aleksandar Obradović iz Krušika, ovaj, koji je otkrio tu zaveru i tu koruptivnu zaveru na najvišem nivou u, u srcu vojne industrije, koja je jedna, mogla je da bude jedna od, nažalost, u svetu se vode ratovi, da. Pa je potrebno oružje, a Srbija ima fabrike, ali fabrike koje, od kojih većina Grca u, u dugo ima, dok su puni džepovi privatnih trgovaca koji su gledaju da vezani za vlast, ili direktno ili indirektno. A, a kako um, imaš iskustva i sa izvorima? Koja je to tačka u kojoj neko ko je dojuče bio privatna osoba, Uh, odluči da sve pusti niz vodu i da... Mislim, Aleksandar Obradović je zauvek izašao iz privatnosti. On će zauvek biti, ako ništa poznata ličnost, da se, da se tako blago izrazim, pored svih pritisaka, pored svega, da uđe u tu vatru, da razgovara sa novinarima nekad i javno, imenom i prezimenom, da izađe, ali čak i kada ne izađe, kad anonimno razgovara sa novinarima, opet ulazi u vatru na neki drugi, na neki drugi način. Koja je to tačka? Kako je izgleda taj proces? Da li si tu uočio neke sličnosti? E, hrabrost kod tih ljudi prebaskodno. Uh -huh. e, hrabrost zato što su, na, žalo, svesni u kom okruženju i društvu žive. I e, svesni su posljedice. Nije to ona vrsta hrabrosti, možda mi se i neće desiti. E, ja sam pričao s Aleksandrom, ona ja je očekivao, na žalost, e, da može da mu se desi to što mu se i desilo. I opet je u tom pravcu. Tako dakle, da ima tih ljudi, evo opet iz Valjeva, jedna Valjeka sada, policika Katarina Petrović, koja je otkrila nešto od javnog interesa da je kum predsjednika vozio automobil, kako je pokazalo to veštačenje, i drogiran i pijen. I nisu oni samo, eh, oni treba budu poznati javnosti, ali je to eh, manje važna posljedica. Oni treba budu smernica da li će Srbija biti onakva gde je vozio kum Nikola Petrović i gdje nas upućuju ovi hrabri valjovci. A, a, imamo i onu drugu stranu, da kažem, tipa ličnosti, ako tako mogu da se izrazim, ljudi koji to sve vide i koji... Uh, uopšte ih ne osuđujem da se razumemo, a, koji će staviti prioritet, racionalizovat će svoje čutanje kroz brigu o svojoj porodici, na primjer, ili, ili tako nešto. A, što je vrlo pipavo je o tome govoriti u javnosti zato što će, neminovno dolazimo do, do te tačke u kojoj ćemo malte ne njih da krivimo za tuđu korupciju, za tuđi kriminal i tako dalje. Uh, mi, mi kao građani nismo dužni svi da budemo policija u izostanku policije, ali opet s druge strane kakve su to uh, priče i koji je tu ugao gledanja? Da li si imao iskustva sa tim ljudima koji će ti reći nešto ali samo off the record da bude uh, uz Ne, ne mogu ja, brate. Pa tu ima mm. Teže, dve. Mm -hmm. e, jedna je da naravno oni mogu otkrivanjem nekih stvari, čak i ako anonimno, vi ne možete nikom garantovati da mu se neće desiti nešto, ma kakve mere opreza preuzeli. Uvijek postoji ta sumnja da može da se otkrije izvor ali to je jedna strana i treba predočiti ljudima, to je jasno. A s druge strane, ovakvi sistemi kakav mi imamo ne no, dovode do toga da će svima nama zakucati na vrata. Pa da li da čekamo da svakom od nas zakucaju na vrata ili ćete u jednom trenutku istupiti. Bez obzira koliko se vi uljuljkivali u priču da štititi svoju porodicu i da je tu granica zakucaći i na ta vrata. I ne znate zbog čega da li zbog u zdravstvu, da li u sudstvu, da li u policiji, da li prilikom prodaje nekretnina ili bilo koje veće kupovine može da vam se desi nešto gdje nećete imati drugu zaštitu osim javnosti. E, šta misliš o, o, o toj priči koja se dosta sada potencira s razlogom? Da su ljudi bezbedni samo u javnosti. Imamo uh, sve više žena koje preživljavaju nasilje godinama, uh, koje iz očaja zbog nereagovanja institucija koje odbijaju da ih zaštite i straha za svoj život, za život svoje dece, se obraćaju uh, medijima, što opet ja kao neko ko se bavi etičkim izvrštavanjem i tako dalje, tu ima mnogo, mnogo razloga zbog čega to ne bi trebalo da se desi. Ali opet, s druge strane, mora jer nema drugog, drugog načina. Šta misliš o tome koliko su ljudi zaista, koliko javno zaista može nekoga da zaštiti? Pa nažalost, to se pokazalo u nekim slučajima e, zapravo u većini kada je tako javno da je to je zaštita. Ona nije potpuna. Da ne može da te pojede mrak kad si pod reflektorom. Da. Da. To, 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 to. Ni, ona to. nije potpuna, ti ljudi snose posljedice. Aleksandar Obradović bio u zatvoru tajno uhapšen, posle pušten. On je još pod tom istragom koja traje četiri godine i, i, i ne daju mu u Srbiji da živi normalan život, ali je barem u tolikoj nekoj manjoj meri zaštićen javnošću. Isto je i sa, sada sa policajcima iz Jovonjic i sa mnogim drugima koji su stupili štitići javni interes pre svega. Ali govorili ste o ženama i nasilju. Da, i one traže javnu zaštitu i potrebna je javna zaštita, ali mislim da smo mi malo okoštalo društvo i mislim da je korisno da ljudi budu svesti da, nažalost, u Srbiji tako nasilje postoji. Yes, da, to stoji. I da ono čak ima i zaštitu nekim e, sredinama i nekim grupama kao malte nenormalna pojava. I da protiv toga moramo da se borimo, da nasilje nije dozvoljeno i da mora da bude kažnjivo. A, na što mene to brine? Uh, jer ukoliko recimo govorimo o potencijalno ugroženoj bezbednosti nekoga kao što je Aleksandar Obradović ili kao što su policajci iz Jovanice ili ljudi koji se bave, uh, koji su, da kažem, prodrmali neku vrstu ozbiljnog koruptivnog osinjaka, neki osinjak zakačili. Uh, dakle, njihova bezbednost je stvar nečeg proračuna. Dakle, to nije nešto što može baš sada da se desi uh, iz nehata i što je iracionalna odluka. To je neka relativno jasna pretpostavka zbog čega. Uh i onda u tom smislu može da se može da se kaže da su oni bezbedniji u trenutku kada cela država zna za njih nego kada niko ne zna za njih, jer su kada niko ne zna za njih važni samo svoj porodici, ovako su važni celoj državi uh, i svako ugrožavanje njihove bezbednosti je i ugrožavanje opet političke bezbednosti nekog drugog, u tom smislu vezuju se za uh, ovaj taj taj neki osjećaj da Gurnosti. Da, i onda, onda je logično da se neko mene isplati da ugrožava i maltretira te ljude. S druge strane, porodično partnersko nasilje je druga vrsta nasilja. Da, tako, i i mene brine da da to da ta formula koja je vrlo primenjiva za politički progon u ovom slučaju isto može da nam se obije o glavu jer mi šaljemo poruke tim ženama da one nisu same, ali to je samo mi njima dajemo zaista samo jednu moralnu podršku koja jeste važna, ali opet ne znači ništa kada neko dođe uparima pištolju u glavu i kaže ubiću tebe i sebe. E uh, prosto nije nije isto i to me to me brine o tome dosta dosta nije, To je potpuno različito i tu treba prvo tim stručnjaka i ljudi koji se bave. Nije o tome ni lako pisati, vrlo morate da budete oprezni i senzitivni. Nije to uh, ovo čemu smo pričali gdje su stvari jasne. Ako imate korupciju neko krade, da. neko je lopo. Ovde je vrlo osetljivo zato što vi možete svojim pisanjem da ugrozite i neki budući život žrtve nasilja. I to je malo drugačije, ne samo porodično, bilo kog Bilokog nasilja. nasilja da. Kada pišete o žrtvama, vrlo oprezno morate da... Tu opet skrećemo pažnju na smernice za etičko izveštavanje rodno-zasnovanog nasilja, grupe novinarke protiv nasilja, <laughs> gdje je sve opisano kako da to radite, a da nikoga ne ugrozite. Idemo s posle ovog disklejmera, možemo da nastavimo dalje, izvini, ali znaš <laughs> ne, da sam pa ovo da uradila, isto kao što ti možeš kodeks novinara i te neke stvari da, da istekneš, to, to jesu stvari bez kojih ne možeš. Da, da, ja... Kad pišem, ja volim da se posavetujem s nekim koji je upućeniji, jer meni to nije toliko česta tema porodično nasilje. Mm -hmm. ovaj, sa nekim ko bi mi pogledao i rekao, s kojim bi pričao kad pišemo o tome, da mi skrene pažnju. N nije i to je neki savjet za kolege, ako baš ne znate, ja mislim da ja ne znam mnogo o tome. Pratim, da, ja sam. znam, ali nisam i, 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 i uvek onda nije loše posavetovosti. To nekim... mi je ta tema uh, koja me brine već godinama i ta teza da smo bezbedni pod reflektorima uh, na Novoj, na N1, u tih nekoliko, na nekoliko portala i, i magazina da te to ipak čini bezbednijim i, i, i da je zabluda da treba da čutiš i, i da trpiš jer onda, iako se malo zameriš, možeš da snosiš posledice ako kada izađeš nekako uh, si zaštoćeni. Mene brine koliko, koliko ljudi ti reflektori mogu da podnevaju podnesu, jer je sve veći procenat, malte ne, doćemo do toga da je većina Srbije za reflektore. I kao, koli, dokle to može, mislim, koliko, koliko to može, mogu mediji da izdrže, jer mi i ti i ja znamo da mediji ne služe tome. pa nije pitanje koliko mediji mm. mogu da izdrže, nego koliko građaj im pristoji na jedan sistem ili ne. Da. O tome, na kraju oni odlučuju i tako treba da bude. Vidjet ćemo kada će se desiti promene, kao i svuda. One su spore e, nažalost, i u ovom delu Evrope vidimo, nažalost, da su spore kod nas. A, da li pozitivne promjene A kako se uh, jer opet kada pišeš o korupciji onda neminovno pratiš i reakcije uh, vlasti na na svoje pisanje a i na pisanje kolega i koleginica koje se bave bliskim temama uh, pa onda i te ta objašnjenja spinove i načine na koji se te priče deformišu možda u očima javnosti i koje si tu modele primetio kao možda neke naj uh, najčešće i da li se oni menjaju s godinama E, ono što je sada primetno, već posljednjih nekoliko godina, pa pet sigurno, ja mislim, da više nema direktnih odgovora na ozbiljna pitanja. Znači, mi se sada susrećemo s odgovorima, pa šta, ne dam, kada postavimo pitanje odgovornosti. Nema više Pa čak i u Skupštini, kada poslanici opozicije postavljaju pitanja, s druge strane nema odgovora. Oni kažu mi vi ste radili to i to i nema sad odgora mi nismo radili to i to, ili jesmo radili ili nije to bilo baš tako, nego je bilo ovako, nego vi ste e, najgori na svetu. Tako se obraćaju i novinarima e, koji e, postavljaju pitanja. Oni vas napadaju, a ne daju vam odgovore. I to već govori o stepenu e, nenormalnosti. A da li Oni srećaš... nemaju odgovore ni na jednu aferu više. A je vremena kada su imali neke odgovore? Kad su objašnjavali zašto, kako, imali neki... To je bilo na samom početku. I onda su... E, I to nije delovalo na odgovore, ali tada e, nije bilo mnogo pitanja, ali su tek došli na vlast. Imali su tu sreću, mi ipak neke stvari saznajemo i sa zakašnjenjem ne možemo ih znati uvijek, nažalost u istom trenutku, ma koliko voleli i e, nismo imali toliko pitanja koliko imamo sada. Mi o bilo kojoj temi, o ovim nezatvorenim slučajima koji su koruptivni ili imaju veze s organizovom kriminalom, mogli bi satima da ih pitamo, ali nismo u prilici. A i kada smo u prilici na tim redkim konferencijama kolege, e, oni, to se dešavalo i 90-ih, prvo su napadani od onih koji nam nisu kolegija tako se predstavljaju na sajim konferencijama, a onda dobijamo tipa odgovore pa šta ili, kon, ili napade na novinare što uopšte postavljaju pitanje. A kako je to izgledalo 90-ih? Ja tada nisam bila u novinarstvu, bila sam mala. na tim konferencijama, kako, kako je bila komunikacija između kolega i kolega? E, Pa ne ovako. Bilo je perjanica te nosioca propagandne vlasti koji su se isticali. Neki su pokušali sada operu biografiju, vidimo i da su ponovo tu. Pa čak i neki koji su osuđeni i bili u zatvoru kao bivši direktor RTS-a koji je kako pronađen u pobegao je tamo gde se krivi zemljski klan, što je bilo zanimljivo. I ti slučaje do kraja nisu ispitani, pa nam se zato i vratilo. Ali drugačije je malo izgledalo, bili su tu perjanice koje su nosile tu propagandu, a oni koji su radili u tim kućama nisu bili baš, kako da čuvali su se, možda ih je čak bio i stid. Uh, priča su o Milanoviću. Da, da, bio je RTS-a koji je osuđen uh -huh. zbog uh, kako nije reagoval, zbog smrti radnika na RTS-u. Tokom zbog, to NATO dopil, bombardovanja? Tokom NATO bombardovanja. Uh, taj deo koji Zapravo, si pomenuo… Zapravo nisu zaštitili radnike nego su pustili, bili su žrtvovani. Da, čak i priča da su i zaključani bili. Tako, ne, da, u svakom slučaju da su ostavljeni na, na smeni, ali šta, to što si mi pomenuo, mislim dobro, ajde, to i nije sada moja generacija to nije istraživala, pa mi je sada to jasno u vezi sa, sa tim skrivanjem na isto mesto gde... Pa oni prolađuju na Crnoj Gori, ne, mislim na Crnu Goru kao celinu, nego tu gde se on krio, te skrovišta, ti štekovi kuće su bile vezane za zemljski klan. I to nikad nije istraženo do kraja? Ne. Pa kakvi su... Mi imamo sada povratak političara koji je bio e, pod istragom za ubijstvo premijera i vratio se iz Haga, govorimo u Vojislavu Šešelj, Pa to nije ispitano do kraja. Evo vidjet ćemo šta će se desiti sa Pavkovićem, e, načelnikom generalštaba, pošto je on e, u predmetu optužen Ta presuda je donešena, pravosnožna, u presudu nije mogu da bude osuđen, niti mu se sudilo, jer je bio u Hagu. Ali piše da je vojska pod njegovom komorom pružala pomoć prilikom političkih ubista, zapravo u pokušaju ubistva Vuka Draškovića u Budvi. Pa kako će biti dok čekam Pavkovića? asem se toga da sam bila mala kada se to dogodilo i jako mi je zanimljivo da uh, tačno imam oči kako mi fali fale mi informacije koje su novinarske iz tog perioda koje sam pratila kao dete ili posle kao, bez tog, bez te neke novinarske prakse, mi imamo potpuno prav... drugačije kao prvo drugačije pamtiš informacije kad ih pratiš kao novinar i kad ih pratiš uh, kao Evo civil. Ja sam u pitanju da. novinarske prakse mm -hmm. i zašto sada neke generacije mlađe da. E, ne znaju zato što mi imamo uh, skoro 12 godina ove vlasti koja je tada bila u vlasti i koja taj period gura od sebe, koja od ljudi koji su osuđeni za zločine opet pravi heroje. A, oni umivaju ceo, znači to je krenulo sa onim stolicama iz skupštine koje su ukradene. Poznačan, koji su skupljali da. potpisi za u, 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 Ulemeka i, izmiju Zmiju koji su osuđeni da su ubili premijer. E, pa o čemu pričamo? Pavković, ko, ko, Šešelj. Pa promena priče o 5. oktobru, kako je 5. oktobar izgledao. Da. Uh, jer to sad, jer to je ide isti model koji se koristi uh, kada, kada imaju taj, aferu. Zato taj zaborav oni ta, Oji, sada primenjuju taj potisnuto. model isto kao kada kad imaju neku aferu koju hoće da pretvore u nešto dobro, u poslovnu šansu i nova radna mesta. Tako isto i sve te 90-te. Ja sam slušala sada skoro uh, predsednika Vučića ko, u Čirilici na, na televiziji Happy gde je rekao kako se eto, Milošević trudio, ali on imao, uh, država je tada bila slaba, drugačija je bila međunarodna uh, situacija. On je pokušao da dovede olimpijadu ovde, nije uspeo i zato što nije uspeo, zato su izbili ratovi. Mislim, to je baš kao gde izbiju ratovi zato što ne uspeš da dovedeš na olimpijadu. Ok, ta priča, možda bi to ona odložila, ali mislim, kao koje je to, koji je to ugao jedan... Pa to mu nije baš srećan paralel, je pa bila je zimska olimpijada je ona, u Sarajevu. Ti nju kada pogledaš, to je potpuno besmislena paralela, ali je tu toliko informacije on posložio i način na koji on govori, o Miloševiću kao o nekom dragom čovjeku. Milošević je bio, da... kao sad, ne znam, mi da pričamo o, o nekom starijem kolegi sa kojim smo se dužili. Za Milošević u pravosnožni presudi za ubistvu Ivona Stambolića i atentat na Vuka Draškovića u Budvi piše, i to je pravosnožna presuda koja je tada, tako je bilo u našem zakonu, na tri sudske instance. Znači, prvo troje sudija, pa pet sudija, pa sedam sudija različitih je potvrdilo Uh, tu presudu. On piše da je naredio političko ubistvo iz niskih pobuda. I to piše na nekoliko mesta i obrazlao še ko je njegovog uloga u tim političkim ubistvima. Tu se spominje Pavković, tu se spominje Zemunski klan, tu se spominje so i Ulemek i tu se vidi uh, to bratstvo u kriminalu. A, I Milošević je bio zapravo šef jedne bande kriminalaca koja je ubijala ljude. Ali ja sam u to vreme bila dete. Ja sam kao dete to znala. Znači, i to ne zbog toga što su moji roditelji, ne znam, u kući bili nešto opterećeni politikom pa me sada terali ko malu milicu iz otvorenih vrata da gledam skupštinu, nego zato što su to deca u školi znala. To nije bilo sada nešto. I meni sada nevjerovatno da li je moguće da, da će ljudi da poveruju tu neku umivenu priču o 90-im godinama. Imamo, Šta misliš? Da li, se, da li to kreće da radi? Ja, da li ta priča o Libijana Milošević... Utvrdili? Znači, mi imamo istinu koju su naši sudovi utvrdili, naše sudije. E, ne o svaku priču ispričano do kraja, ali ovdje imamo istinu i dovoljno je počeo te presude pa shvatiti kakve su 90. Hajde da se rukovodimo činjenicama pa da onda otkrivamo šta su 90. Da li je to zapravo ta naša sklonost da se vodimo utiscima koji uvek su najjači, uvek su na, u prvom planu emotivno utisci o nekome, a oni su vrlo povodljivi, naročito kada neko nije tu već 30 godina, pa pričate o njemu, možete pričati što hoćete. Da li je prosto ta sklonost utiscima i zaboravljanje na činjenice ona pukotina kroz koju se provlači propaganda i u stvari i recept za to neko dobro kritičko razmišljenje koje ti primenjuješ? Sad kako privodimo pa, razgovor mi, kraju. Da... Mi smo ovdje mm -hmm. izloženi propagandi. Jedna od propagandi je naša promena sećanja 90. i ulogi ljudi koji su i tada, neki od njih su i sada na vlasti. I to je vrlo jednostavna stvar, vrlo jednostavan motiv zašto se to dešava. Ali, nažalost, vi kad štitite zločin, Drugo je braniti. Vi možete nekog da branite pa kažete pa nije on bio baš tako kriv. Ali kada štitite zločin, vi prelazite granicu. Kada napadate žrtve, a ljude koji su ubijeni politički, zato što su ta vlast ponašala kao kriminalna banda i ubijela je ljude koji su kritikovali ili su bili u opoziciji. I to su i nastavili na kraju. Isto to društvo je ubilo i premijera. E, ne možete da štitite zločin. Onda štićenjem, branjenjem zločina vi ste zapravo kriminalac. A, a sada kako stvarno prijudim u kraju da ne bih probila sve moguće termine, moram da ti pitam nešto što meni nije jasno. Jer svi mi se trudimo da analiziramo vreme u kom živimo, da pronalazimo uzročno posledične veze i da razumemo neke potese, čak i one koje osuđujemo, a većinu osuđujemo, da razumemo zbog čega se nešto radi. Ok, ovo se radi iz interesa političkih, koruptivnih, ovih, onih i tako dalje. Zašto jednostavno te 90. nisu ostavili na miru? Zašto što, zašto, zašto kopaju po tome? U čemu je, šta je to kao potreba, to je jedini rezervuar nacionalizma koji imamo, pa kao udri po 90-ima. Šta je tu, šta je tu politički interes da se radi jedna, to je već ono deceniju traje, ta kampanja za rebrendiranje 90-ih u dušama ljudi. Da li ti tu vidiš neku konkretnu svrhu? E, pa zapravo vidim da sistem vlasti, uh -huh. e, s, ova vlast sada, pokazuje da se ne odriče nekih stvari, jako su nas uveravali pre nego što su došli na vlast, pa i na samom početku vlasti, da su se oni promenili, ovo nam zapravo govori e, suprotno. Ne, niste se promenili. Vi ste ti isti. Dovoljno su moćni da hoće da hoće da pričaju ono što misle, ono što osjećaju, hoće da budu slavljeni zbog toga, jer to je ta priča. Neće više da se kriju. E, ne, to... Mm. E, ja ne znam da li je neki kažu ti ljudi su prednosti kad ne osjećaju stid. se kad nešto pogrešite, a svi grešimo, postidite se. Možda neki ljudi nemaju tu sposobnost. Ali to već nije pitanje za nas nove, nade to su stročnije ljudi. Mnogo ti hvala na razgovoru. Nadam se da, da se vidimo ponovo. Hvala. Hvala i vama. Tu smo i sledećeg ponedljika na Novarasa.